بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر الكفر الله جل شانه إذن نسيب صلوات السلام أقصني الله وفصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى سوي فلمن تويكنيزي: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وليكو بيريت بويت سأل الله جل شانه استنس فبغ بيازنش إنمو يتمرتي وسلك وبرار المسلمان. الله سبحانه وتعالى مولي دنا سوچني أدني كي يستبوي استنس فبغ بيازنش يدني كي يتمريتي سمو كوبرار المسلمان. دراغا برچو، uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć večeras nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf, sa kojim smo počeli još prije nekoliko mjeseci. Večeras ćemo se družiti sa jednim kuranskim kazivanjem koje ste vi sigurno čitali i učili i nailazim na njega, a to je kazivanje u ovoj suri od 32. pa do 44. ajeta ove kuranske sure, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala nam govori i kazuje o primjeru dva čovjeka. O primjeru dva čovjeka, jedan od njih je bio nevjernik, a drugi je bio musliman, drugi je bio mu'min. U ovom kuranskom kazivanju Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o čovjeku koji se ponosi i koji se oslanja jedino na svoj imetak. O čovjeku koji se ponosi sa svojim imetkom i misli da ono što mu je Allah dželle šanuhu dao na dunjaluku da je to jedina vrijednost i da je to jedino mjerilo. I drugi čovjek koji se ponosi i koji se jedino uzda u Allah subhanahu wa ta'ala, čovjek koji se ponosi svojim imanom. I draga braćo, ovo kuransko kazivanje sa kojim ćemo se družiti večeras, vidjet ćemo da Allah dželle šanuhu nam ne govori niti o mjestu niti o vremenu ovog događaja. Allah dželle šanuhu nam niti spominje imena tih ljudi, niti kada se desi, niti gdje se desi. Jer kao što smo više puta ukazali, jedno je veliko pravilo da Allah dželle šanuhu želi od nas da iz ovakvih kazivanja uzmemo pouku i poruku, a ne da se zauzmemo, odnosno da budemo zauzeti sa istraživanjem gdje se je desilo, kada se je desilo, sa kim se je desilo i tako dalje. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala nam na najjednostavniji, da tako kažemo, način navodi ovo kuransko kazivanje. Međutim, kuransko kazivanje gdje primjere, da tako kažemo, to kazivanje možemo vidjeti skoro svaki dan. Jer skoro svaki dan se susrećemo sa ljudima koji su, da kažemo, opčinjeni svojim imetkom i ono što im je Allah subhanahu wa ta'ala dao. I misle da jedino mjerilo u ovom životu jeste to što mi Allah subhanahu wa ta'ala dao od djece, od kuće, od auta i tako dalje. Ne vidi ništa drugo. I vidimo isto vrijeme, mada istina da je manjina, da je manje takvih ljudi, ljudi koji su jedino ponose se sa tim, koji se jedino ponose sa tim zato što su mu'mini. Zato što im je Allah dželle šanuhu dao iman. Zato što je Allah dželle šanuhu počastio pa im podario taj najveći dar na dunjaluku, a to je, draga braćo, iman. I zato je ovo kuransko kazivanje, kao i sa druga kuranska kazivanje, kazivanje koje, da kažemo, ono, nije dugo, kratko. Međutim, iz njega možemo uzeti pouka i poruka. I mi ćemo normalno nastaviti da uzmemo one najbitnije, a da normalno nećemo uspjeti da uzmemo sve pouke i poruke, kao što smo to napominjali i u prethodnim kuranskim kazivanjima, u prethodnim kuranskim ajetima. Sada vraću, ova kuranska cijelina počinje sa riječima وَضْرِبَ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا. A ti, Muhammede, navedi kao primjer dvojice ljudi. Dali smo jednome bašte i tako dalje. Odmah da kažemo na samom početku, draga braću, kao što kažu komentatori Kur'ana, kao što imam Kurtobi i drugi, da ovi ajeti imaju veze sa onim prethodnim ajetom na kojem smo se zadržali. A to je kuranski ajet gdje Allah dželle šanuhu kaže: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil-ghadati wal-'ashi. Ti se čvrsto drži onih koji se mole svom gospodaru jutrom i večerom.
I spomenuli smo povod objavljenog ajeta. Da je došao skupina mušrika, Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, i da mu je rekao, Muhammede, mi bi došli da te slušamo, međutim kad vidimo koja fukara, koji miskini sjede pored tebe, mi kaže ne želimo da dođe. Pa hajde nama, napravi jedno posebno sjelo, jedno posebno vrijeme, pa ćemo mi doći da te slušamo. Pa je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam palo na pamet da možda to učini. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ga da kažemo ukorio s ovim kuranskim ajetom i rekao mu ti se čvrsto drži onih koji se mole Allahu jutrom i večeri i nemoj skida svoj pogleda sa njih. To jeste budi uz onih koji se mole Allahu subhanahu wa ta'ala jutrom i večeri, bili oni bogati, bili oni siromašni, bili ovakvi, međutim drži se njih. I onda nekoliko ajeta poslije, pogledajte subhanahu wa sklada kuranskog. Braćo, brate, pažnju na ovu stvar. Kada učite Kur'an, dobro obratite pažnju na taj sklad. Znači pogledajte, Allah dželle šanuhu, rekli smo u tom kuranskom ajetu, 28. kuranskom ajetu, nam navodi jedno veliko pravilo u životu. A to je da se čovjek drži i druži samo sa onim koji su na pravom putu. Oni koji znaju pravo. Oni koji znaju šta je siratul mustakim. Nema desna, nema lijevo. Međutim, jedan posle toga Allah subhanahu wa ta'ala nam je spomenuo ajet u džennetu. Prvo u džennetu. Pa nam je Allah dželle šanuhu spomenuo ajet u džennetu. To jeste, da nam ukaže na razliku između ovih onih. Znači, jesu li isti oni koji idu putem džennata i koji će završiti, inša Allah i ta'ala, u džennatu? I oni koji idu putem džahannama, da Allah dželle šanuhu sačuva i koji će završiti u džahannamu. I spomenuli smo, komentarisali smo, Allah dželle šanuhu u ovim kuranskim ajetima, u suri Al-Kahf, spominje jedan detalj, jedan prikaz džahannama. A to je da Allah dželle šanuhu kaže da će vatra biti kuda suda oko njih. Naran ahata bihim suradiquha. Da će zidovi od vatre biti oko njih. I rekli smo da na drugim kuranskim ajetima, da nam Allah dželle šanuhu navodi kako će im hrana biti vatra, kako će im piće biti vatra, kako će im postelja biti vatra, kako će im pokrivači biti vatra, sve će im biti od vatre, da Allah dželle šanuhu sačuva. Allah dželle šanuhu nam navodi te ajete da uzmemo u obzir ta dva puta, ta dva pravca, nema treće. Ima jedan, ima drugi. Trećeg nema. I da razmišljamo o tome. I da razmišljamo o ishodu. I na poslu toga, sad nam dolaze ajet gdje Allah dželle šanuhu navodi jedno kazivanje. Primjer. Znači, kao da hoće da kaže onima prethodnim, koji su govorili, znači, nemoj da sjedimo, nemoj da se družimo sa sirotinjom. Mi koji smo bogati, mi imamo posebnu dređu na ovom dunjalu. Kao da Allah dželle šanuhu s ovim kuranskim ajetima sada hoće da kaže, pogledajte kakav biva, kakav može da bude ishod onoga kojem je Allah dželle šanuhu dao imetak i on postao općinjen sa tim svojim imetak. Općaro ga taj njegov dunjal, taj njegov imetak. I nije to pripisao Allahu subhanahu wa ta'ala. I tako vraću, tu je razlika. Allah dželle šanuhu daje imetak i vjerniku i nevjerniku. I vjernik može biti bogat. I vjernik može biti milioner. I danas, hvala Allahom, Želešanu, imamo muslimana koji su milioneri. Ljudi koji imaju para, ne znaju koliko ime. Međutim, ljudi koji su Bogu bojazni. I koji to pripisuju Allahu subhanahu wa ta'ala i kažu to što imamo, to nam je dao Allah subhanahu wa ta'ala. I ljudi daju sadake da ne znaju koliko daju sadake. Znači, možete zamisliti da čovjek ima imetka, ne zna koliko ima imetka. A čovjek toliko daje da ne zna ni koliko daje. Međutim, to je beričet kada Allah subhanahu wa ta'ala je kome daje. U ovom kuranskom kazivanju Allah dželle šanuhu kaže i navedi im primjer dvojice ljudi. Jednome smo dali džennetejni min a'nabi. Jednome od njih smo dali smo mu dvije bašte. Ovdje Allah dželle šanuhu kaže džennetejni. Jer džennet u arapskom jeziku znači šta? Znači bašta. Dali smo mu dva dženneta. Dali smo mu dvije bašte. Dvije bašte na dunjaluku. I Allah dželle šanuhu kaže dali smo mu te dvije bašte min a'nabi. Znači to su bili šta? Dva vinograda. Min a'nab, dva vinograda. I kaže, وَحَفَفْنَهُمَا بِنَحْلِمُ. Znači, pogledaj, Allah dželle šanuhu nam sada govori o ljepoti. Kako je to lijepo bilo. Kako su lijepe bile te bašte. Kaže, dali smo mu dva vinograda. Oko ta dva vinograda je bilo šta? Bile su palme. Pa smo, kaže, između toga dali da bude zera. Znači, dali smo da niču razni plodovi. Od voća, povrća i tako dalje. وَكِلْتَ الْجَنَّتِينِ آتَتْ أُكُلَهَا. Međutim, kako je to bilo? Znači, zamislite, dva vinograda. Allah dželle šanuhu dao da okolo ta dva vinograda budu palme.
Allah Đelešanu dao da tu bude još plodova. Pa onda Allah Đelešanu kaže وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا i mi smo dali da između bude, između ta dva vinograda, da budu, da budu rijeke. I oba dva ta džennata, oba dva ta vrta, oba dvije te bašte, atet ukuleha. One su davale svoj plod. وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا i znači ničega nije manjkalo. Znači nijednog ploda što je Allah Đelešanu dao tu, bilo ko s pitanju palme, bilo kada su pitanju loze, bilo kada su pitanju drugi plodovi, bilo, ništa nije manjkalo. Znači Allah Đelešanu je tom čovjeku, a taj čovjek je bio nevjernik. I sada onda dolazi do dijaloga između tog nevjernika i između vjernika. Njegovog prijatelja koji je bio vjernik. Međutim, Allah Đelešanu kaže, وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا ničega nije manjkalo. Da Allah Đelešanu kaže وَكَانَ لَهُ سَمَرٌ i kaže on je imao toliko ploda. To jest imao je toliko imetka. Znači imao je imetka da se ne može zamisliti koliko. Zato što ovdje u Kur'anu ova izraz samar, plod, dolazi sa neodređenim članom. A kad u arapskom jeziku dođe neka, neka riječ sa neodređenim članom, nije stavljen određen član. To ukaziva na mnoštvo. Znači ovdje Allah Đelešanu nam kaže da su šta, da je taj čovjek imao mnogo imetka. فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك مالا وعز نفرا يونيو اندريكو سو بريتل كاجا يا امام فيشي اوت تبه ايميتكا اي فيشي امام اوت تبه ديتسي значи сада я дошло со своим своим махбаб значи погледайте ваш куранский الله بيتا значи الله جل شانه انا ودي لفوت توغا سو ما الله جل شانه بجيتي انت تشوبك kojim je Allah Đelešanu to dao, je sada doveo svog prijatelja koji je bio mu'min i htio to da mu pokaže. Međutim, ponijelo ga to što mu je Allah Đelešanu dao. Kaže, وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ قَالَ مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَذِهِ الْبَدَ i kaže, ušao je sa svojim prijateljem u te bašte. Allah Đelešanu kaže, a na to ćemo se vratiti kasnije, kaže, i učinio je nepravdu prema sebi. Učinio je nepravdu prema sebi. I rekao mu, kaže, ja mislim da ovo nikada neće proći. Ja mislim da ovo što mi Allah Đelešanu dao, ma azunnam te vidi hazi tebeta. Ja mislim da ovo nikada neće nestati. Uvijek će ovako biti. Wa ma azunnu sa'ata qa'im. No na drugu sa'at što mi rekao, kaže, niti mislim da će sudnji dan nikada doći. Wa ma azunnu sa'ata qa'im. Kaže, niti mislim da će sudnji dan ikada doći. Znači, pogledaj kako ga je učinio taj njegov imetak s Allah Đelešanu dao. Mislim da ovo nikada neće nestati i mislim šta? Da su njih dan nikada neće doći. Međutim, kaže, ako dođe, pogledajte se sad ovo. Pogledajte ovog sad razmišljati. Međutim, kaže, وَلَا إِنَ رُدِتُ إِلَا رَبِّ ali ako dođe taj sudnji dan, u smisleno sumnje, kaže, onda ću ja tam, na onom svijetu, kaže, onda ću naći bolje od ovoga. Pogledajte kako razmišljam. Ako dođe sudnji dan, ja ću onda tamo imati bolje nego što ovdje ima. Zbog čega je tako rekao? Zato, draga braćo, što je mislio. A i dan danas ima ljudi koji imaju takvu logiku razmišljanja. Ljudi koji tako razmišljaju. Ljudi misle da je odlika sa kojim Allah Đelešanu daje nekome prednost na drugim, da mu Allah Đelešanu da na dunjaluku nečega. I onda ljudi misle, ako mi Allah Đelešanu dao na dunjaluku, da će mi na ahiretu. I to što mi Allah Đelešanu dao na dunjaluku, to je znak da sam ja kod Allaha Đelešanu dobar, to je znak da sam ja kod Allaha Đelešanu odabra i tako dalje. Jel to znak? Ako ti Allah Đelešanu dade nešto da imamo. Pas, ovome treba i musliman tako da ga braću da razmišlja. Znači mi kojima Allah Đelešanu dao, podario iman, klanjamo pet vakata namaza, da činimo Allahu subhanahu wa ta'ala širka, da pravo smo vjeru. Ako nam Allah Đelešanu dadne nešto di metka, draga braću, nemojte da pomislimo da nam je to Allah Đelešanu dao zato što nas je odabrao. Da nas je odlikovao. Da je to deređa kod Allah subhanahu wa ta'ala što nam je dao nešto di metka. Jer zapamtite da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio na ovom dunjalku i da je znao proći po tri mjeseca. A da poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svojoj kući ne bi upalio vatru. Zato što nije imao šta da skuha ili ispeče. A bio je poslanik najodobraniji kod Allah subhanahu wa ta'ala. I zato ne smije da nas zavede. Da ako nam Allah Đelešanu da nešto di metka, da ne nam porodicu, da ne nam djecu, da ne nam ovo, da mislimo da je to zato što smo kod Allah Đelešanu odabrani. Nikada. Nikom slučaju. To je samo nešto što ti Allah Đelešanu dao da vidi hoćeš li zahvaljivat ili nećeš Allah subhanahu wa ta'ala zahvaljivati. Po takvom razmišljanju je išla ovaj čovjek. A rekli smo, to iz dana u dan možemo vidjeti. To iz dana u dan možemo vidjeti. Da ljudi, da Allah Đelešanu sačuva, koji za sebe kažu na dunjaluku da su ateisti, kažu ne vjerujem.
čovjek za sebe kaže da je ateist. I čak ostavi oporuku kada umrem bez ikakve vjerske obreda da bude. Da Allah Dželešanu sačuva. Međutim, opet nekada u razgovoru sa njim, kada spominje nešto, kaže, spominje sudni dan. E kaže, mene će Allah Dželešanu navrati, mene će Allah dati ovo, mene će dati, pa će ti kaže za sebe da je ateist. A udobila je ta'ala. Kako je to razmišljanje? Međutim, čovjek misli ono u smislu ako bude. Ako bude. Ako bude. Draga braćo. Znači, sumnja u neku od islamskih temelja je isto kao nevjerstvo. Onaj koji kaže pa ako, znači to isto kao da je rekao to ne postoji. Jer onaj ne uzbila je tala ako posumnja u sudnji dan, posumnja u sudnji dan, posumnja u Allaha, posumnja u džennet, posumnja u džennet, ono kaže ako. To je nevjerstvo. Nahlađe ležavno srču. I zato vjernik ide na ovom dunjalu, a on je ubijeđen. On je ubijeđen u ono čemu mu Allah subhanahu wa ta'ala govori. I tako je ovaj čovjek rekao, ako se vratim, la ajdanna khayran minha munqaliba. Ja ću naći bolje od ovoga. I pogledajte, draga braćo, na početku ajde Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِبُ مِنْ نَفْسِ. Ušao je u baštu i sebi učinio nepravdu. Kako učinio sebi nepravdu? Mi znamo, kada kažemo nepravda, kada kažemo zulum, da odmah potim podrazumijevamo da je neko nekoga udario, da je neko me nešto ružno rekao, da mu je slag, da je slagao na njega, da ga je potvorio i tako dalje. Međutim, zulum o kojem Allah subhanahu wa ta'ala ovdje govori, draga braćo, to je zulum kojeg čovjek učini sam sebi. Zulum kojeg čovjek učini sam sebi. A to je, i zato kažu komentatori Kur'ana kao što Ibn Kesir drugi, kaže, وَهُوَ ظَالِمُ النَّفْسِ. Ušao je u džennet, a on je zulumčar prema sebi. Kaže, zulumčar je prema sebi sa svojom, sa svojim kiburom, sa svojom oholosti, sa svojim prkosenjem. Što je govorio, to što je govorio. Znači, sa tim, sa svojim grijesima, sa svojim stanjem, sa tim je učinio nepravdu samom sebi. Znači, draga braćo, to je jedna stvar koju čovjek dobro treba uzeti opciju, koju dobro čovjek treba uzeti opciju. Da čovjek svakim svojim grijehom koji učini, da sa tim učini šta? Da učini nepravdu prema sebi. Zato čovjek mora da se čuva, da se čuva te nepravde. Normalno, ono, ovo, hajde, ma vidimo jedno klasično razmišljanje ljudi koji su daleko od imana, koji su daleko od vjere. I zato vjernik nikada ne može, koliko god da ima imet, nikada ne može svojim srcem biti vezan za taj imet. I zato kaže Katade, radi Allahu ta'ala anhu, to se zabilježi Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, hada wallahi umniyatul fajr. Kaže, ovo je tako mi Allaha, želja griješnika, želja nevjernika. Znači, ovakve želje vjernik i griješnik ima. Da mi je ovo, da mi je ovo, da mi je ovo. Međutim, vjernik nema takve želje. I zato, draga braću, ovo je primjer. Kroz ovo okazivanje, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o načinu razmišljanja. Ovdje vidimo kako razmišlja da vjerni, kako razmišlja da vjerni. Međutim, dok sada, وَقَالَ لَهُ صَاحِبُهُ U sljedećem ajetu, Allah subhanahu wa ta'ala navodi primjer njegovog prijatelja. Sad to pogledajte. Znači da čovjek ima prijatelja, dobrog. Da čovjek ima prijatelja koji ga uvijek savjetuje. To je nešto najbolje što ti Allah dželešanuhu može dati na dunjalku od dunjalučkih stvari, ako tako možemo nazvati. Da imaš svog prijatelja. Da imaš svog brata koji će te uvijek savjetiti. Da ne znam šta da uradiš, da će doći da ti na to ukaže. I zato nemoj pomisliti da onaj koji te savjetuje, koji ti nešto kaže, a da malo vidiš da je dobro namjeran, nemoj misliti da ti on ne prijeti. Nemoj misliti da ti on želi loše. Jer najbolje što može, znači može da te Allah subhanahu wa ta'ala počasti na ovom dunjaluku, jeste da ti dadne prijatelja koji će ti pomoći na ovom putu. A draga braćo, ovaj put na dunjalku nije lahak. Mi sada smo ovdje, okupili smo se, sjedimo, družimo se sa Kur'anom, družimo se sa hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, možda će proći vrijeme, da Allah dželešanu sačuva, možda će proći nekoliko godina, međutim, da neki neće biti ovdje sa nama. Možda će nekome Allah dželešanu dati neko iskušenje i neće ga moći izdržati. I otiće se pravom putu. Ostavit će namaz, vrat će se nekim svojim starim običajima, ostavit će ovo, počet će da ovaj grih radi, tako dalje. Znači, kao što smo više puta spominjali, da smo bili svjedoci tome. Međutim, ako
Allah Đelešanu podari istikamet, podari ustrajnost, pa ustrajemo. A ne možemo ustrajiti ako ne budemo se zajedno držali i zajedno jedne druge savjećamo. Zato znamo šta je značenje sure Vol Asr. Da Allah Đelešanu u jednoj tako kratkoj suri nam govori o tako važnim i vrijednim stvarima. Zato kaže Imam Šafija da Allah Đelešanu objavio samo ovu suru. Kaže, bilo bi dovoljno. A to je kad Allah Đelešanu kaže tako mi vremena čovjek je zaista na gubitku osim onih koji vjeruju dobra djela čine i koji jedni drugima preporučuju istinu, jedni drugima preporučuju srpi. Kada lehu sahibuhu wa hu jahaviruhu, sad Allah Đelešanu nam navodi dijalog. Znači sada dolazi taj njegov prijatelj i savjetuje ga. Kale lehu sahibuhu wa hu jahaviruhu. Njegov prijatelj mu reče wa hu jahaviruhu, a on se raspravlja sa njim. Znači, odgovara ti njegovim zabludama, ti njegovim dalaletima koji govori. A kefarte bil ladhi khalaqaka min turabi, thumma min nutfati, thumma sawaka rajula. Kaže, zar ti ne vjeruješ? Zar si ponevjerovao? Zar si učinio kufr u Allaha subhanahu wa ta'ala? Onoga koji te stvorio od zemlje, stvorio te zatim od kapi sjemena. I zatim kaže, od tebe napravio čovjeka. Znači, pogledaj kako mu ovaj njegov prijatelj, kako mu navodi i spominje razumske dokaze. Šta si bio? Allah Đelešanu te stvorio od zemlje. Stvorio te od kapi sjemena. Zar si sam nastao? Zar si sam došao do toga do čega sada izgledaš? I opet kažeš, opet ne vjeruješ u Allah subhanahu wa ta'ala. Ma da u govoriš, lakinnahu Allahu Rabbi, wala ushiku bi Rabbi ahada. A kaže, Allah je moj gospodar. I ja Allah subhanahu wa ta'ala ne činim širk. I onda između ostalog što mu je rekao ovaj njegov prijatelj. Jeste da mu je rekao, kaže, ako mene pogledaš, kaže, imam, manje kaže, od tebe i metke djeci. Pogledajte sada ovoga sazivaca. Kaže, ako mene pogledaš, ja imam manje od tebe i metka i djeci. Ali kaže, možda će mi moj gospodar sutra dati, pa da imam bolje od tog tvog, od te tvoje bašte, od tog tvog imetka. Možda će mi Allah Đelešanu dati šta? Da sutra imam bolje nego što to ti imaš. Jer čovjek nikada ne zna. Pogledajte kako ovaj dunjalu. Čovjek sad bude neka sirotinja, Allah dadne postane ministar, postane vladar, postane kralj. Allah Đelešanu dadne čovjek bude kralj, bude car, pa postane obična fukara. Tako je ovaj dunjalu. Sad te ima, sad te nema. Sad si živ, sad nisi živ. Sad si na vlasti, sada nisi na vlasti. I zato vidimo kako, čitav dunja, kako se te stvari brzo mijenjaju. Kaže, možda mi moj gospodar dadne, pa sutra ima ne bolje nego što ti imaš. A kaže, možda tebi. Allah Đelešanu pošalje kaznu sa nebesa na to tvoje što ti imaš, pa kaže, ništa od toga nećeš. Pa će, kaže, sve postati obična zemlja. Ili kaže, možda Allah Đelešanu dadne, pa da ne možeš da nađeš vodu za to. A da Allah Đelešanu navodi, kako isto tako bilo, vohijeta bi samarih. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه الله جل شأنه كراجه يكاجي الله مي بوسلو كزنو يكاجي سوتونس يدان بوچو دا كوكا اي دا غوري يا ليتني لم اشرك بربي احدا بوچو دا غوري شتا كاجي دا بوغ دو الله ني كدا نيسو مشيو شرك ولم تكن له فئه ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا يعني اي ما كاجي نيكو دا ني مو نيكا كوي سكوبيني ني اي مو نيكا كوي بوروديتسي كويا مو يپوموغلا protiv Allahove kazne. Jer pogledajte kako se na početku pohvalio, da mu Allah Đelešanu dao djecu, da mu je dao ovu, međutim ovdje Allah Đelešanu navodi kako nije imao nikoga ko mu je pomogao protiv Allah subhanahu wa ta'ala. U narike l-valajatu lillahi l-haq. Kaže, sud, vlast jedino pripada Allah subhanahu wa ta'ala. Znači da kažemo u jednu kratku, draga braću, kuransko kazivanje, u kojem Allah Đelešanu nas podučava da čovjek ne smije nikada da se uzda u svoj imetak i da ga njegov imetak ponese i da kaže to sam ja dobio zato što sam zaslužio. Nego se ono što ti Allah Đelešanu dao od imetka, da to pripišeš Allahu subhanahu wa ta'ala i da kažeš ovo je Allahova blagodat prema meni. I redan detalja koji mi je rekao njegov prijatelj, jeste da mu je rekao zbog čega nisi kada si ušao وَلَوْ لَا إِذْدَ خَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِمَا. Kaže, zbog čega kada si ušao u svoj baštu, umjesto toga što si rekao, ovo nikada neće nestati, neće sudnji da nikada dođe, zbog čega nisi rekao, maša Allah. Ovo je, ovo mi Allah dao. La kuvvete illa billah. Nema snage osim kod Allah. Jer da je to rekao, drugačije bi sva. Čak nam reću, za ovo kratko kuransko kazivanje, možemo uzeti dosta pouka i pouka. Međutim, prva pouka i poruka, ovo kazivanje jeste jedna stvar koja je došla u sunnetu poslanika alihi salatu wasalam, da je to nešto što
što je gore od samog, više od onog običnog grijeha. Ono, na prvi pogled nije grijeh. Ti ga ne vidiš. Međutim, gore od samog grijeha. Draga braćo, to je samoljubljivost. To je samoljubljivost. Allah dželle šanuhu, prva pouka i poruka iz ovih kuranskih ajeta jeste da vidimo šta je ishod oholosti i samoljubljivosti. Roba čovjek kada je ovo rekao što je rekao, je rekao ni radi čega drugog osim pred svoje samoljubljivosti. Znači što je rekao, a vidi, šta mi je Allah dželle šanuhu da, ko sam ja, Allah me odlikao, ovo mi dao, meni ovo, ja ovo, znači sve pripisiva sam sebi. Sve pripisiva sam sebi. Znači sve zato što on zaslužuje. To je, draga braćo, samoljubljivost. I zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam znači upozorio na samoljubljivost. I kaže poslanik alaihi sallatu wa sallam u hadisku koji zabilježi imam Bejhaqi u svom dijelu Šu'ab al-Iman od Enesa radijallahu ta'ala anhu, šejh Albani kaže da ovaj hadis dobar. Kaže, lau lam tuznibu lahiftu alaikum ma huwa akbaru minhu. Kada poslanik alaihi sallatu wasalam, kada vi ne biste činili grijeh, kada poslanik alaihi sallatu wasalam, kada ne biste činili grijeh, kaže, ja bi se za vas pobojao nečega što je veće od toga. Subhana Allah, poslanik alaihi sallatu wasalam, draga braće, se obraća ashabima. Poslanik alaihi sallatu wasalam se obraća ashabima i kaže, kada vi ne biste činili grijehe, kada biste bili čisti od grijeha, kaže, ja bi se za vas pobojao nečega što je gore od samog grijeha. Ma huwa akbaru min zalika, ono što je veće od samog grijeha. To jeste ono što je veće od ovih običnih grijeha koje vi vidite. Kao što je zinaluk, kao što je alkohol, kao što je... Pa što je subhanallah to? To je poslanik alaihi salatu wasalam. Al-ruđb, kaže, samodopadljivost. Sad ih subraćam sahabima i kaže, kada vi ne biste, kada biste bili na toj deređi, da ne činite grijeh, kaže, ja bi se pobojio za vas nečega što je veće od tog grijeha. Šta je to? Ali hoću, to je samo ljubljivost. A to je da čovjek vidi samog sebe. I zato, draga braća, ako pogledamo sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vidjet ćemo koliko je poslanik sallallahu alaihi wa sallam upozorio muslimane, mu'mine na tu osobinu. Sada ovdje je obraćanje, sada je ovdje, draga braćo, govor o muslimanima, o mu'minima, o skupini omladine koja je ušla u islam, koja je rekla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, koja je počela obavljati namaz, kloni se širka, kloni se stvari koje Allah Đelešanu zabranio, poslanik sallallahu alaihi wa sallam i upozorava na jednu osobinu. Na jednu osobinu koju čovjek na prvi pogled ne može da primijeti. Znači nema neku svoju materiju ta osobina. Jer ta osobina njeno mjesto je srce. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio ima Muslim od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la yadhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin. U jannat neće ući onaj u čijem srcu budne mithqalu zarra. Najmanje. Zrno gorušce. Ukoliko bude trunak jedan kibura. Ukoliko trunak jedan u srcu bude kibura, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da taj čovjek neće ući u džennet. Subhanallah. Ovaj hadis. Ovo isto nešto što čovjek ako o toj osobini razmisli. Mi nema ovdje vremena da sada mnogo i dugo govorimo o toj osobini. Jer islamski učenjaci u svojim djelima pisali i spominjali posebna poglavlja u kojima su govorili o oholosti. Babul kibri wal uđbi. Poglavlje o oholosti i samodopadljivosti. I na desetinama stranica govorili o tome. Pisali su zasebna djela o hadisima i predajama od selefa u kojoj se govori o toj osobini. Jer da nam vraća ta osobina, ne govori se o toj osobini kod nevjernika, nego kod muslimana, jer to može da bude nešto što će upropastiti pojedinca, što će upropastiti jednu zajednicu. A to su stvari, to su bolesti srca. Pa kaže, el kibru vol uđbu. Oholost i samodopadljivost. A da Allah dželle šanuhu sačuva, ta osobina se nalazi kod nas. I tu osobinu možemo primijetiti u odnosu muslimana prema muslimanu. Tu osobinu možemo primijetiti u odnosu brata prema svom bratu muslimanu.
Jer one stvari koje radi, ne može da radi osim čovjeku u čijem srcu ima oholosti. I čovjek koji misli da je on na nekoj deređi. I čovjek koji misli da nešto zna. I čovjek koji misli da je bolji od svog brata muslimana. Samo takve stvari može da radi. Može da svom bratu čini zulum. Da govori o svom bratu muslimanu. Da ga gibeti. Da radi ovo, da radi ovo. Da radi na tome da napravi fitnu među muslimanima. Ko pravi fitnu među muslimanima? Ko hoće da podijele muslimane? Samo ljudi u čijim srcima se nalazi al-uđbu. Nalazi se samodopadljivost. Ljudi koji neće da svoje glave spuste pred učenjacima. I da kažu uzimam ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam. I što je došlo u govoru učenjaka. Ne, nego on hoće nešto svoje. Da Allah dželešanu sačuva ljudi koji su na deređi džahla. Ljudi, draga breću, koji su na deređi džahla. Hoće da napravi smutnju među muslimanima. Smutnju među muslimanskom omladinom. Zato što se u njihovim srcima nalazi ta osobina. Jer čovjek koji očisti svoje srce, on uzima ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam i govori islamskih učenjaka. I ne ostavlja tu mjesta za sebe. Jer ova vjera je Allahova vjera. Ovo je odgovornost. Odgovornost je da uradi, da kažeš jednu riječ. Allahova vjera, bez znanja. Da uradiš jednu stvar, bez znanja. Allah Đelešanu će te pitati. Još ako drugom kažeš uradi tako, kako ćeš doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala? Međutim vidimo kako ljudi, kako ljudima to lahko. Da kažu, nemoj slušati ovoga, nemoj uzimati od ovoga, ovaj je taki, ovaj je vaki, ovaj islamski učenjak je taki, ovaj je vaki. Allah Đelešanu sačuva. Ljudi koji ne znaju svi 28 harfova arapske abecede. Da Allah Đelešanu sačuva od toga. I zato vidite, danas odete na neke islamske strance, znači jedino što možete vidjeti jeste govor u islamskim učenjacima, kako su ovo uleme, kako je ovo ulema vladara, kako su to kukavice, kako su to vaki, kako su to nas, da Allah Đelešanu draga braću to na srcu. To je onda kada se nađe ova osobina, a to je luđi, samodopadljivost, i kada se nađe oholost. I zato vidimo, ukoliko hadisa Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam ukaziva na ovu osobinu. I zato je došlo hadis koji je zabilježen imam Bezzar, od Enesa radijallahu ta'ala anhu, a šejh Albani i šejh Abdul Kadir rahmetullahi alejhi kaže da je hadis hasan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Wa thalathun muhlikat." I tri stvari upropaštavaju čovjeka. Jedna od tih stvari jeste da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Wa i'jabul mar'i bi nafsihi." I da čovjek bude zadivljen sam sobom. I da čovjek bude zadivljen sam sobom. Da kaže, maša Allah, kako sam ja učen. Kako imam znanje. Ne treba više nikoga ništa da pita. Nema meni više šta govoriti. Nema toga pred kim ja mogu sada ovdje da učim. Meni je Allah Đelešanu znao. Ja to nešto znam. Ja to nešto imam. I tako dalje. Da Allah Đelešanu sačuva ovdje osobine. Tako je zabilježio također imam Buhari Muslim. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu. Primjer jednog čovjeka. Znači hadis zabilježio imam Buhari Muslim od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, bejnama rađulun jetebahtaru fi burdejni. U nekim rivajetima se kaže, jedan od ljudi koji su bili prije vas, znači u prijašnjim narodima, kod prijašnjih poslanika, kaže, bio je tako čovjek, kaže, koji je tebahtaru, kaže, čovjek koji je išao, ono nadmeno, oholio se. Kaže, i bio je zadivljen svojom odjećom, وَقَدْ أَعْجَبَتْ نَفْسُهُ. I kaže, dopuo se sam sebi. Pa kaže, فَحَسَفَ اللَّهُ بِهِ الْأَرْضِ. Pa je Allah Đelešanu dao da zemlja ispod njega propadne. Kaže, وَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِيهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامِ. I kaže, taj čovjek propada u zemlji sve do sudnjeg dana. I kaže, taj čovjek propada u zemlji sve do sudnjeg dana. Ako ne kaže, kako da propada sve do sudnjeg dana od tog vremena? Znači, Allah Đelešanu je kadar da sve to zna. Znači, kako je Allah Đelešanu dao i na koji način da taj čovjek propada, da se vrti u zemlji, u svakom slučaju poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je obavijestio da se taj čovjek vrti u zemlji i da propada i da će tako ostati sve do sudnjeg dana. Zbog čega i radi koje osobine? Radi osobine oholosti. Dobro. Međutim, draga braćo, šta je najgore kod te osobine oholosti i samodopadljivosti? Najgore je, kao što kažu islamski učenjaci, da ta osoba u čijem srcu ima oholosti i samodopadljivosti, da ta osoba ne prihvata savjet, da ta osoba ne prihvata savjet kada joj se kaže.
I zato kao što kaže Imam Wardi, svom dijelu Adabu Dunja wa Din, kaže وَلَيْسَ لِمَنِ اسْتَوْلَيَا عَلَيْهِ إِصْغَاءٌ لِلُسْحِنِ. Kaže i onaj kod koga se nađu ove dvije osobine, kaže on ne može da sluša savjet drugi. Ta osoba ne može da posluša savjet drugi. I zato kada mu dođeš i kažeš brate, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije tako postupao prema ljudima. Tamo je tako biti grub prema ljudima. On nalazi neka svoja pojašnjenja. Kada mu kažeš, brate, to što radiš nije u redu, on kaže, ja ne mogu s tobom da pričam, zato što je Allah dželešanu tebi dao moć govora, a meni nije. Kada mu kažeš, brate, što to i to radiš, on kaže, tako i tako. Kada mu kažeš ovo, uglavnom, ljudi dolaze sa opravdanjima, ljudi nemaju snage, a zapamte, to su ljudi koji su kukavice. Znači, najveći kukavica na dunjalu koji je onaj koji ne smije da prizna svoju grešku. I da kaže, ljudi, ja sam to radio što je pogrešno. Ja priznajem da sam tu griješio. I zato ćete vidjeti islamske učenjake. A to smo koliko puta ukazali, draga braćo, da su islamski učenjaci u našem umetu naši najbolji ljudi. Znači, za razliku kod prijašnjih poslanika, kod Benu Israila, znači, njihovi učenjaci su bili najgori ljudi u tom umetu. Međutim, u našem umetu, naša ulema su najbolji ljudi u ovom umetu. I zapamte, to je postavka akida ili sunnata ili džemata. Da su naši učenjaci i naša ulema, da su to naši najbolji ljudi. I zato vidiš tu hrabrost kod naših učenjaka. Da alim kaže, to sam smatrao tako, da je tako i tako, međutim, promijenio sam svoje mišljenje. I čovjek napiše knjigu gdje kaže kako je griješio i kako je promijenio svoje mišljenje. Znači, pogledajte te hrabrosti. Čovjek javno izađe i kaže, ljudi, smatrao sam, imao sam tako i tako mišljenje i potom je sam izdavao petvu, sada sam promijenio svoje mišljenje. Imam Šafija je naredio je onom čovjeku, Talalu, koji hoda, koji udara i ljudima donosi habere, da kaže, da ljudima govori, Imam Šafija je pogriješio u tome i tome. Znači, pogledajte te radosti. Znači, ti ljudi koji su kukajice. Ljudi koji vole da pravi smutni. Ali nikada neće priznati svoju grešku. Nego će oni svoje grešci uvijek naći pravdanje. Međutim, sad nam reći kao što smo rekli, ovo je Allah subhanahu wa ta'ala vjera. I čovjek ako je nešto pogrešno radio, kaže, ja sam to pogrešno radio. Da Allah dželešanu nagradi onoga koji je došao, koji mi je posavjetovao, koji mi je podučio sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I zato kaže jedan od učenjaka salafa, kaže, inna l'uđba la ya'kulu l'hasanat, kama ta'kulu an-naru l'hatav. Zapamtom izraz. Ovo nije hadis. Međutim, predaje od jednog od učenjaka salafa koji se zvao Jahid ibn Mu'az. Govorio je, kaže, zaista samodopadljivost jede dobra djela, to jeste uništava dobra djela, kao što vatra uništava drvo. Zaista samodopadljivost uništava čovjekova dobra djela, kao što vatra uništava drvo. Kako, draga braćo, ta samodopadljivost i oholost? Zato što čovjek i radi te je samodopadljivosti, i radi te oholosti može da kaže riječ koja će poništi sva njegova dobra djela. Znači, na te svoje oholosti kaže, ma kakav taj čovjek? Kakav taj čovjek? Pa kakav ovaj? Allaha mi, braćo, znam čovjeka. Znam jednoga mladića koji spada u ovu grupu onih koji su na čijoj manjštini vidiš kao sunnet i misliš da su na sunnetu. Međutim, ljudi, subhanallah, koji su najdalje od sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam, što se može biti. I zato pazite se oni na čijoj manjštini vidiš, možeš pomisliti ovaj čovjek na sunnet poslanika alaihi wa sallam. Međutim, daleko od sunneta poslanika alaihi wa sallam. Poslanik nije takav bio. Poslanik nije tako se prema ljudima obhodio. Nije se tako prema ljudima ponašao. I Allah mi sjećam se tog čovjeka, ono umislio se da on zna nešto. I sad kad mu spomenu nekog islamskog učenja, kaže, ma kakav ta, ono ma ta. Allah mi za koliko islamskih učenjaka, i kada mu se spomene, kaže, ma kakav ta, kakav ovaj, kakav ovaj. Znači, islamski učenjak, ono ako ima neko mišljenje, a ovaj misli ko nešto zna, da to nije tako. Jer on je naučio pet hadisa i on misli da sve zna. Uglavnom, Allah mi, došlo mi je prije nekoliko dana čovjek. Jer taj čovjek i dalje nastavio da taki bude. Da govori ovaj vaki, da govori ovom muslimanu, da je taj musliman je čuko, taj je pas, ovaj je džubre i tako dalje. Tako, znači, taki njegov vokabular je bio taki. Došlo mi je Allah mi čovjek koji mi je rekao, kaže, brate, kaže, idi, ja idim parkom.
kaže, idem parkom. Kaže, kad tamo u parku mraku, kaže, čovjek i žena. Ono, muškarac i žena se, kaže, diraju, da Allah Đelešanu sačuva i rade to što radi ona. Kaže, ja kad pogledam, kaže, kad jedan, ono, brat musliman, ja mu kažem, brate, jeste o ti? Ma jeste o ti, kaže. Kaže, ovaj počne bježati. Kaže, ja vidim da on. A kaže, ja znam da, kaže, po džami vrijeđa muslimani, govori, taj vaki, taj vaki. Kaže, ja sa njim, kaže, upatim ga. Kaže, ja, pa šta je, brate, dragi, ti koji su na sunetu poslanika, alaihi salatu wasalam, koji govoriš ljudima, govoriš kako su drugi loši. Kaže, šta je? Kaže, Allah mi, kaže, zaplako. Kaže, šta ću? Kaže, ufatilo me. Kaže, tako ti Allah, kaže, Allah ti, kaže, nemoj nikome reći. Kaže, Allah ti, kaže, nemoj nikome reći. Kaže, Allah mi, ja neću nikome reći. Kaže, ako ti prestaneš vjerit muslimane i prestaneš vjerit u lomu, i tako da. Glavno, pojim taj. Ja vam govorim čovjeka, znači, došao mi čovjek povjerljiv koji mi je to rekao. Mena i te stvari nisu bitne. Znači, bitno je da čovjek uzme put. Pogledajte kako. A to znam, poslanik alejhi salatu vesselam, draga braćo, nam je to pojasnio. I Kur'an nam to pojašnjava. Da čovjek kada nešto kaže, da će ga Allah iskušati zato što govori. I znamo kolika je vrijednost uleme. I draga braćo, znamo da je meso uleme otrovno. Da onaj koji pojede meso uleme, to jest onaj koji gibeti ulemu, da će se otrovati. Da mu slijedi zabluda na dunjalu. I zato pogledajte kako Allah Đelešanu te ljude iskušava. Kako Allah Đelešanu te ljude iskušava. Znači ovo je jedan primjer. Ja znam koliko takvi ljudi koji su govorili ono čisto, ne može ništa drugo biti nego njihova oholost samo do pa. Ma šta će ta kakavo muslima? Kakavo? Ma ja sam taj koji ću da govorim. I njemu kad bi rekao u haramu Mekka, ja hoću držat hudbu. Ma kako da neću? Da ću ga se možda uzmem abdest. Da dođem da održim ja jednu hudbu da se čitavom umetu obrati. I onda Allah Đelešanu uradi sa njim šta uradi. Zato znači kaže, zapamtite, kaže ovaj od Selefa Jahe ibn Mu'ad, kaže innal uđba la ya'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-nar al-hatab. I kaže zaista samodopadljivost jede dobra djela kao što vatra jede drva. Islamski učenjaci normalno kada su govorili o lijeku protiv oholosti i samodopadljivosti spominjali su stvari. Mi smo svojim ukratko, kao što vam kažem, znači o ovoj osobini možemo držati ciklus predavanja. Prvo je da čovjek zna da ono što mu je Allah Đelešanu dao od dobra. Znači normalno od dobra što ti Allah Đelešanu podario. Znači ako ti Allah Đelešanu dadne kuću, ako ti Allah Đelešanu dadne auto, ako ti Allah Đelešanu dao da rad, dadne da radiš na nekom halal mjestu sa dobrom platom, onda znaj da je to od Allah subhanahu wa ta'ala. Onda znaj prva stvar da ti je to Allah subhanahu wa ta'ala da. I da zahvaljivaš Allah na to. Znači zbog čega dolazi ta svijet da ti je to od Allah Đelešanu, kako bi zahvaljivo Allahu Đelešanu na tome. Druga stvar, da pogledaš i u druge blagodati koje ti Allah Đelešanu dao. Para prije da pogledaš svoje zdravlje, da pogledaš ako ti Allah Đelešanu dao hajdu ženu, ako ti Allah Đelešanu dao hajdu djecu, ako ti Allah Đelešanu dao da ti je babo na pravom putu, majka na pravom putu, tako dalje, pa da još više povećaš svoj šukr. Povećaš svoj šukr. Treća stvar, da se bojiš za sebe i za svoja dobra djela, da ti Allah Đelešanu možda neće primiti. Znači, pogledaj, sad dolazi, znači, od onog dobra što radiš, da se zato bojiš. Jer nikome nije zagarantovan, kao što smo to koliko puta rekli, kao što smo to rekli, da je jedno njegovo dobro djelo primljeno. I četvrta stvar jeste da čovjek uvijek gleda svoje grijehe i da bude svjestan svojih grijeha. Da bude svjestan svojih grijeha, to jeste da poradi na svojim grijesima. Jer, draga braćo, ova vjera je, znači, jedna vjera koja je cjelovita. I ne može čovjek uzeti jedan dio ove vjere, a da drugi dio vjere ostavi. Onda, na primjer, kada mu dođeš i kažeš, brate, to što radiš haram, kaže, dobro. Međutim, moja akida, moje vjerovanje ispravno. To što radim od grijeha nije bitno. Da Allah Đelešanu sačuva. Znači, to ljudi mogu da budu, znači, takozvane el-ibahije. Znači, jedna sekta, znači mišljenja te sekte postoji. Znači, ljudi koji kažu, bitno je da je moje srce dobro. A ono što ja radim od grijeha, radim zinaluk, radim ovo, kaže, ništa to nije problem. I zato da Allah Đelešanu sačuva od takve stvari. Znači, to je stvar, takvo razmišljanje greška u akidi. Kaže mu Kajim rahmetullahi alaihi, svaki čovjekov grijeh, zapam to, svaki čovjekov grijeh, to je njegova manjkavost u tevhidu rububije. Kaže, to je manjkavost u tevhidu rububije. Šta je tevhidu rububije? Znači, da vjeruješ da Allah Đelešanu gospodar jedan jedini, da nema sudruga i tako dalje. Jer da si svjestan u istinu da Allah Đelešanu jedan jedini, ono, u potpunosti,
Znači ne bi učinio to, ne bi učinio taj grije koji si učinio. Normalno, ovome se, kao što sam rekao, još može govoriti. Međutim, pouka i poruka, i uzimanje pouka i poruka ti, znači, hvala Allah Đelešanu, čovjek da ako se druži mnogo sa Kur'anom, te će pouke i poruke uzmati. I zato, na primjer, Imam Malik, rahmatullahi alejhi, je smatrao pohvalim, razumijevajući ovaj kur'anski ajet, odnosno kur'anski ajet onaj kada uđeš, kada mi ovaj rekao prijatelj da si ušao u svoj, da si rekao kada si ušao, da si rekao maša Allahu la kuvvete illa billah, Imam Malik je smatrao da čovjek kada uđe u svoju kuću, znači u svoju kuću, što mi Allah Dželešanu podario, da treba da kaže maša Allahu la kuvvete illa billah. Znači zbog čega, kako ga to ne bi, znači kako ga to ne bi ponijelo, što mi je rekli, pa da misli vidi kako mi Allah, nego da uvijek bude svjestan da mu je to podario Allah subhanahu wa ta'ala. Znači Imam Malik je smatrao da čovjek uđe, uvijek kada uđe u svoju imovinu, svoj metak, svoju kuću, svoju baštu, da kaže maša Allahu la kuvvete illa billah. I zato je bilo celefa, pazite, znači prenosi se od celefa, da bi pisali na svojim kućama, da je neko od njih bio koji je pisao na svojim kućama, ovaj kuranski ajet maša Allahu la kuvvete illa billah, kao što se prenosi od Rabinu Munabbiha i tako dalje. Međutim, preneseno je nešto što je opšte, da kažemo, pravilo, što je govorio Selef, znači ne samo ima Malik, nego inače Selef je govorio, da onaj, ako se desi da se čovjek zadivi, znači, ono, da kažemo, men uđibe bi šeidin halihi, au malihi, au valedi, ako čovjeka zadivi nešto što mi Allah Đelešanu dao, od imetka, od njegovog stanja, od djece, a što se sigurno dešava čovjeku, onda neka kaže, maša Allahu, la kuvvete illa billah. Jer, draga braću, šta je značenje ovih riječi, maša Allahu, la kuvvete illa billah? La kuvvete illa billah, to znači, kao što kaže Imam Kurtubi, da ovo što imam, da je to sa Allahovim kudratom. Da to imam sa Allahovom moći i sa njegovom snagom. A ne sa mojom snagom i sa mojim kudratom. I da Allah, jalla šanu, ako hoće, može to od mene oduzeti kada god hoće. Znači, to je značenje, maša Allahu, kada kažeš la kuvvete illa billah. Znači, negiraš potpuno svoj kuvvet, svoju snagu, svoj udio. Nego to što imaš od dobra, to ti Allah dželle šanuhu da. I zato ovaj zikr la kuvvete illa billah ili la havla wa la kuvvete illa billah je došlo u hadisima poslanika alaihi salatu wasalam da taj zikr ima veliku vrijednost. I zato je došlo u hadisu Buhari od Ebu Muse radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao svojim ashabima, hoćete li da vas uputim na riznicu od džennetskih riznica? Hoće li da vas uputim na riznicu od džennetskih riznica? Pa su rekli, hoćemo Allahu poslaniće, pa rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la hawla wa la kuvvete illa billah kenzun min kunuz al džennet. Kaže da izgovaraš la hawla wa la kuvvete illa billah je riznica od džennetskih riznica. Također, fraza la hawla wa la kuvvete illa billah, draga braćo, je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se prouči kada čovjek izlazi iz svoje kuće. Znači dova, kada, koja se prouči kada čovjek izlazi iz svoje kuće, koja Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Znači došlo u hadisu, kao što je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu, imam Tirmizi u svom sunanu, od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko kaže kada izađe iz svoje kuće, Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah, ko rekne ove riječi, kaže yuqalu lahu hina izin, onda se njemu odgovara. Znači, melek mu odgovara na tu njegovu dovu, udite, znači upućen si, vakufite, i dovoljno ti je to što si rekao, vavukite i sačuvan si. To jest od bilo kakvog šerra šeitana, znači sačuva se ako proučiš ovu dovu. I došlo je u rivajat Ebu Davuda, da tada šeitan govori drugom šeitanu, kako ćeš zavesti čovjeka koji je upućen i koji je sačuvan, koji je upućen i koji je sačuvan. I zato, draga braćo, znači trebamo, znači, uopšte o tome govorimo i napominjemo da čovjek što više nauči dova koje je poslanik sallallahu alaihi wasallam učio i koristio ovim svakodnevnim prilikama. I zato sam rekao, nemojte da budemo ljudi koji hoćemo da budemo na čemu su bile prve generacije muslimana, međutim, kad bi nas istreso, jedno mi nekako dvije dove ispale. Možda treća ono ne ispane na, što kaže, bila na kineskom tečvidu. Znači, nemojte da budemo, jer dove učimo zato što su nam potrebne. Dove učim, pogledajte, znači, potrebe dova. Znači, čovjek kada razmišlja o tim dovama, vidi da je to nešto što njega sačuva.
Znači, kada ulaziš u WC, kada izlaziš iz WC-a, kada pođeš na spavanje, kada izlaziš iz svoje kuće, dova koju učiš da Allah Đelešanu sačuva tvoje dijete, da ga sačuva od ovoga, da ga sačuva od ovoga. Znači, sve je to došlo i samo nas je tome podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bi to bio čovjekov štit, kako bi to bio čovjekov štit. Zato imate svi onu malu knjigu, Hisnul Muslim, štit svakog muslimana, gdje su sabrane sve te dove koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio. I draga braćo, kada se ta nađe stvar, kada čovjek uči te dove, ona ne može da se desi. To je nešto o čemu sada treba progovoriti. Da svako drugi mlad čovjek koji dođe da klanja, koji posljedno da klanja, kaže, ima li gdje neko da liječi od džina. Svako drugi treći, govor, znači sad otvoriš kakvu bolnicu, znači radila bi. Draga braćo, sihir je stvarnost. I došlo u hadisu Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio opsjekan. Međutim, mudrost je toga da se ukaže da to može da se desi i da je to stvarnost. Međutim, jeste li naišli da je svako drugi ashab poslanika alejhi salatu ve selam bio opsjekan? Znači, pazite, mi ne negiramo sihr. Međutim, hoće li naći da su išli, da je bio tamo neki među ashabima koji je bio zadužen da uči ruke, da je svako drugi govori, draga braćo, koji imao problema, liječio je sam sebe. Liječio je sam sebe dovama, koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio. Međutim, danas ljudi, a'udhu billahi ta'ala, nema dova, nema sunneta poslanika alejhi salatu ve selam, i onda puni nakvi vesvesa, puni nakvi šeitan luka, da Allah dželešanu sačuva. Neki dan među zove čovjek musliman, klanja, musliman, koliko godina ima da klanja, kaže, brate, vlasti sam, kažu, na kakvim vesvesama. Ubijaju me vesvese. Vlasti sam, kažu, vesvesama nekim. Kaže, treba mi se ukupati. Kaže, ako počinim na vjersu, na udobila. Znači, pogledaj, šeitan dolazi ljudima da su činili kufr. Kaže, brate, ako počinim kufr, treba mi se ukupati. Kad kažem la ila ila la, treba mi se ukupati. Kaže, nema, ja okupam. Znači, nemoj slučajno više da me ne zoveš. Onaj ko zna da mu je to vesvesa od šeitana, prouči je ovu zvjetanu, više ne razmišlja. Ko zna da mu je nešto vesvesa od šeitana, Allah Đelešanu je dao svakom muslimanu da zna šta mu je vesvesa od šeitana. Ko zna da je to vesvesa, čovjek, ne uzma to u obzir. Ne okreće se prema tome. Neće, kad mu dođe, oh, odmah sad mora 15 šejhova da nazove, da mu daju odgovor, kako bi on bio, kako bi njegovo srce bilo. Ako, dragi brate, znaš, poslanik, subhanallah, kako jednostavno sve što je došlo sunnet poslanika, nisam. Ako znaš da je nešto vesvesa od šeitana, prouđiš je uz. A ti dođe, šeitan, pa makar bio namaz, prouđiš je uz. Znači, ne možete misliti s ovim govorom da kažemo, znači, da to negiram, a uzubila je ta'ala. Međutim, u sunnetu poslanika, alaihi salatu wa salam, je došlo kako da se čovjek od toga sačuva. I zato sjećam se šeha, kam sa Allah smilo i da mu džennet podari, šeha Abdul Qadir, rahmatullahi. Kada bi mu ljudi dolazili da su bolesni i tako dalje, ne bi on upućivo, ide ovome uči ruke, ide ovome uči ruke, ide ovome uči ruke, i tako dalje, nego bi rekao, razumiješ li, uči sam sebi, ili ako imaš nekoga tu komšilu kukući, znači nekoga pobožnog, dobrog čovjeka, neka ti stavi ruku na glavi, neka prouči kulhu, vallahu, felek, naš, i gotova stvar. Znači jednostavno, sada, znači posebne ordinacije i tako dalje. Alhamdulillah, ima ljudi koji liječe. Međutim, draga braćo, mi koji smo shvatili vjeru, omladina, naša omladina treba da ovu stvar razumije. I znaš da je nešto već sve sa od šeitana, ne mora biti glup, ne mora biti budala i da se pokoriš tom šeitanu. Zato kad jedan islamski učenjak došao, kad jednom islamskom učenjaku došao jedan čovjek koji se žalio na tebe sve se, pa mu rekao, šta se kaže žališ? Mu kaže, ti ne trebaš klanjati nikako. Kaže, ne trebaš klanjati nikako. Kaže, tako je budala ko što si ti, kaže, nadima zignu to paro. Oni nikako nisu obavezni da klanjaju. Znači, zato, draga moja braću, ako čovjek zna da je nešto već sve od šeitana, zna da je to već sve od šeitana. Znači, to otklanja. Normalno. Auza, bismillah, uzme učit Kur'an, uči dole. Međutim, onda zna, kada izađem iz kuće, ima dova. Kada ulazim u kuću, ima dova. Kada ovo, ima dova. Kada sve je došlo u sunnet poslanika, alaihi salatu wa sallam, i poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je podučio tim stvarima. I onaj koji se bude držao toga, onaj koji se bude držao toga, bit će sačuvan, kao što je došlo u ovim hadisima Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allah dželešanu da nas se smilje, da nam oprosti, inšallah i ta'ala, sljedeće subote nastavljamo sa našim tumačenjem sure. Al-Kahf, aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.